أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله جل شأنه: Gospodaru svih svjetova neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu i plemenitu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji oživljavaju govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji oživljavaju njegovo djelovanje i koji oživljavaju njegov osjećaj. Dragom odno, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi smo u mjesecu Rebiul Evvelu po hidžetskom kalendaru i u tom mjesecu spominje se ili prenosi se da je rođen Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dodatna prilika da razmišljamo o tom najodabranijem stvorenju. Ništa posebno da kažemo, imaju te rasprave ili da li je rođen tad, nije li rođen tad, da li se obilježava, na koji način se obilježava. Vjerujte mi, šta god da iskreno nanijetite da u ovom mjesecu uradite, a ciljan je poslanik alejhi selam, to je lijepo. Nema tu rasprave, ali iskreno. A sve što je neiskreno i sve što je, dakle, nako, ono, da bi se pokazao ti kroz to, pa makar bilo i nekako vidljivo vjersko djelo, a to je novotarija. A ono što je iskreno, dakle, odohu i tu, tu ranti, da bi došlo do poslanika, selam, to je lijepo ranti. Prije samog hadisa, koji je večeras po redu, jeli, kako je to i običaj na halkama hadisa, ja bih malo kazao nešto o poslaniku Muhammedu alejhi selam, odnosno o njemu stalno govorimo. To nam je život kompletno da o njemu razmišljamo, govorimo i tako. Ali da malo razmišljamo, dakle, da se podsjetimo na naš odnos prema njemu. Da bismo došli do njega i da bi nam se otvorilo da znamo ko je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji je hodao po zemlji koji mi, a nije ko mi. A hodao je ko mi, rob Allahov. Došao, ali nije ko mi. Allah ga spominje, pazi, Allah Dželešanu kaže Kur'an Kerimu, to zna, dobro znate, on salavata na njega uči. Pazi, Allah blagosilja stvorenje koje on stvorio. Pa koje je to, šta je to stvorenje, koje je to stvorenje, o čemu se radi? A hodao je po trgovima, jeo je hranu, išao u WC, imao ženu, ženio se, imao djecu. Dakle, živio, ratovo. Dakle, jednostavno spavao, postio, sve što mi radimo i on ima potrebe kao čovjek. Ali ipak je on drugačiji po onome šta nosi nutra njegova. Onome šta on iznutra, a to je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. O tome stalno treba da razmišljamo, da govorimo, da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude tu negdje u svakodnevnici. Da ono, kad dođemo u situaciju, šta da uradimo u životu, ono, dvomimo se, hoću li ovo, a ti kažeš, šta li bi moj poslanik uradio sad? Prije toga da znamo šta je bi on radio, onda kasnije da nam Allah da snage da uradimo kao on. To je manjina ljudi uvijek. Uvijek je manjina onih koji rade kao poslanik selam. To su oni koji slijede. Allah kaže u Kur'an Kerimu, većina ne vjeruje, većina su nezahvalnici, većina ne znaju, većina su, dakle, a za manjinu, dakle, uvijek je ona ta manjina koja slijedi pravi put. Spomenut ću ajet koji sam nedavno tamo u džami, dakle, do kućići Kur'an pred džumu, došao do tog ajeta, to je sura Ahzab. Mnogo je ajeta koji govori poslaniku alejhi selam. Ali ovaj mi ajet ponovno dojmio i da ga spomenem večeras ako Bog. Kaže Allah dželaluhu na početku sure Azab: "Ennabiyyu aula bil mu'minin min nafsihi." Kaže Allah dželaluhu, vjerovjesnik je preči vjernicima od njih sami. Vjerovjesnik je preči vjernicima od njih samih. Evo ovaj ajet, da razmišljamo, Allah od nas traži da nam neko drugi bude preći, a nije babo, nije majka, nije imetak, nije profesor, nije efendi, niko koga znaš ovim očima da ga vidiš, nego neko ko je živio prije, treba da nam bude preći. Mi taj ajet znamo, mislim da smo ga svi čuli, dakle, ali valja se stalno na to vraćati da ono sami sebi govorimo, je li nam preći ili nije. Odnosno, evo pitanje, prvo ime sve posljedno pitanje pod vama. Šta je nama najpreće u životu? Evo, čas kod uđem kući, da razmišljamo, šta mi je najpreće? Šta je to? Najpreće, to bez toga, ne bi mogao ništa.
A svako ima to u životu. Nema čovjeka da nema nešto što mu je najpreće u životu. E sad, ako odgonetne da je nešto od ovog svijeta, valja se boriti da to zamijeni, da on poslanik sallallahu alejhi bude preći. Kad ustaje, kad liježi, kad hoda, kad komunicira, kad studira, šta god da radi, da mu je poslanik sallallahu alejhi preći. Nego on sam sebi. U nastavku ajeta kaže Allah dželešanuhu, a njegove žene su, kaže, majke njihove. Čije njihove? Vjernika. Znači vjernika. Dakle, njegove žene su majke svako koji je vjernik, kao sebe očamo vjernicima. To su naše majke. Iako svako od nas mora imati majku koja ga rodila. Čak ni Isa alejhi selam imao majku. Svako ima majku. A kaže Allah dželešanuhu, dakle, da su žene poslanika njegove majke. Prije ovog ajeta u suri Ahzab, Allah dželešanuhu spominje jednog ashaba, čak ga na drugom mjestu spominje po imenu, a to je Zaid. Zaid ibn Muhammed, odnosno Zaid ibn Haris. Što govorimo o Zaid ibn Muhammed, Zaid ibn Haris? A to što je to, to znamo sigurno, Moktebu smo možda kao priče slušali i učili o tom događaju, da je poslanik selam imao jednog roba koju mu je Hatidža dovela, i on nije ga smatrao ko rob, nego godma smatrao ko svoje dijete. Ono, njemu i prije poslanstva bilo bez veze da smatra da on ima roba. Da mu služi, nego dijete, normalan odnos koji će mu pomoći u životu. I on njega, dakle, tako smatru, jer to znamo, kasnije kad je došao njegov babo po njega, Haris kad je došao po njega, onda on rekao, neće ja babo s tobom, mene Muhammed bolje pazi nego ti. Pazi, nije htio otići svom babi, zato što njega neki drugi babo bolje pazi nego on. A vidite, mudrost je lave u tom ajetu, odlaz spominje, kaže, e više vi njih nemojte zvat, kaže, svojim sinovima. Aha, oni vama nisu kao sinovi, naš. Nego zovite ih, kaže Allah, po očevima njihovim. A ako ne znate, kaže, imena njihovi očeva, zovite ih, kaže, ko braća su, ono znam braća. To je jedna od kušnjih, pošto sura Ahzab, inače, tema te sure je, su kušnje poslanika alejhiselam. Odnosno, da kažemo da je tema ove sure Ahzab, dakle, predanost u iskušenjima. Dakle, ta sura govori o predanosti poslanika alejhiselam u raznim kušnjama. U toj suri, dakle, imamo više tih kušnji. Jedna od kušnji je i ovo. Poslanika alejhiselam ga smatra kao sina, kaže mu Allah, ne, nije ti on sin, ne zove ga po njegovom babi. Ma od kušnje, kako se navići da tako više ne zove. Ali vidite te mudrosti, da Allah kaže, nije ti on babo, a onda kaže Allah dželešanuhu, vjernicima je preći Muhammed od njih sami. A majke, odnosno žene njegove, su vjernicima majke. Čekaj, prvo kaže Allah, nije vam babo, a onda vamo kaže Allah, vjernicima su njegove žene majke. Šta dođe on? Šta on dođe? On dođe u stvari svakom otac, duhovni otac. Svako od nas ima oca. Isa je sam nema oca. Svako od nas ima oca. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah ga je stavio na stepenu duhovnog roditelja. Duhovnog oca. Svakom onome ko sebe smatra vjernikom. Poslanik Muhammed sallallahu je duhovni babo. A njegova žena su nam majke. Ne samo Zejdov, nego svakom ko to želi. Evo sad ćemo malo da govorimo o tome, evo, uzmemo poslanika selam, kod duhovnog roditelja. Pa tako su sahabi ga ošćali. Znate, mnogo predaja kaže, o, ti koji si mi, kaže, draži od mojih roditelja. Puno hadisa o tom govori. Da su sahabi tako oslovljavali poslanika selam. Znači, ono, i rečenicom, o, ti koji si mi draži od mojih roditelja. Što, jer Allah traži u Kur'anu upravo od vjernika da poslanik bude draži i od naših roditelja koji su se rodili. A kome se mi obraćamo u teškim situacijama? Mi ste ovdje studenti, studirate, pa niste možda s roditeljima, negdje su roditelji tamo, negdje i tako, ali opet u teškoj situaciji, ako imaš roditelje, baba, mama, pomagaj. Ha, opet su ti jako potrebni, jel de? E sad, kao vjernik, valja dođe do tog stepena da na poslanike selam bude, jel, preći i od naših roditelja. A mi, ko smo mi njemu? Pa ta djeca, po danim znacima, jel? Duhovna djeca, svako od nas da smatra djetetom duhovnim poslanika alejhiselam, znaš, kao učitelj poslanika alejhiselam, a ti si mu, jel učenik, odnosno, bukvalno, da približimo to, govorimo djete, da približimo. Ne do Allah da govorimo, znaš, no, kako su nedobrali kršćani kazali da su Božja djeca. Znaš, toliko su, dakle, zastranili, to kazali. Ne, nego samo da približimo da poslanika alejhiselam toliko blizu, jer je nama babo i mama toliko blizu. A Allah traži od nas da nam poslanik bude bliže.
od naših roditelja. A jelde, dijete kad, prvo kad se rodi dijete, gleda šta mu babi, mama, na njegov roditelj ono govore. A, pa onda on ponavlja riječi koje mu roditelji govore. Jelde? Pa onda kad malo odraste, onda on počne da se ponaša ako babo. Da radi ko babo, ponaša svog babu. A onda kad baš odraste i sazrije kao dijete, onda on razmišlja o tome kako li se moj babo i majka osjećaju. To je dijete našlo. Prvo šta priča, kasnije šta radi, pa ga ponašaš, pa onda razmišljaš kao ozbiljno dijete kako li je moj babi. Ne samo ono kako šta radi i šta govori, nego kako li njemu u životu. E, hajdemo da malo vidimo kakav je to naš odnos kao te djece, pod navodnim znacima, duhovne djece, prema našem roditelju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. On je govorio, on je radio, on je imao osjećaj. Dakle, znamo kad tamo definišemo sunnet ili hadis. To je sve ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, radio, šutnje mu odobrio, njegove preporuke. Sve njegove karakteristike su u definiciji sunnet ili hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis je govor, a sunnet općenito sve drugo podrazumijeva. Ulema spominje, iz tog razloga spominju stepene sunneta. O tome smo jednom govorili na halki, ali hoću da to u Rebil Evelu ponovimo tu lekciju, o stepenima sunneta poslanika alejhi selam. Prvi stepen je njegov govor. A kao djeca, tom logikom idemo, kao djeca prvo govor smatramo naše babi i majke, pa onda kasnije djelovanje. Drugi stepen je djelovanje poslanika alejhi selam. Treći stepen je osjećaj poslanika alejhi selam. Ima ovdje četiri stepeni, dakle, savjet poslanika alejhi selam, odnosno preporuka poslanika alejhi selam na osnovu stanja nekog čovjeka. Jako bitno, doći ćemo do toga kasnije u komentaru, da je on kazao neke hadise koji su specijalno bili za tog i tog. Idemo redom. Prvi stepen sunneta je govor poslanika alejhi selam. To je sve što je govorio. Tu kažu ulema, radi se o propisima šerijatskim. Ono, kako se obavlja namaz, kako se, dakle, post, pa hađ, pa sve ponašanje kompletno, dakle, ono, hadisi koji su vezani za ponašanje, njegov govor, sve je vezano za to. Mi ovdje već imamo problem među muslimanima u našoj zajednici. Što? Već se ovdje svađamo, rekao je poslanik, to nije to, ovo je vjerodostojnije, ovo je manje vjerodostojnije, znaš, te rasprave među muslimanima, šta je, dakle, je li ono vjerodostojnije, nije to tako, ovako se razumije bolje, ovo je novotarija, ovo nije novotarija, dakle, tu je sve rasprave na stepenu, kojem? Prvom stepenu. Dakle, oni koji se inače raspravljaju o poslaniku, alejhi selam, to su sigurno oni koji nisu makli od tog stepena govora poslaniku, alejhi selam. Oni znaju hadise, može biti vala hafiz hadisa, ali ako on nije išao dalje, to ti isto kod dijete koje je malo, naučio je samo pričat, ali on još ne radi ko babo, još ne osjeća ko babo, ništa nije, dakle, još sazrio. I onda se onaj raspravlja o tome šta je rekao poslanik selam. Drugi stepen je stepen poslanika selam, dakle, djelovanja, rada. A da počneš da radiš ko poslanik selam. E, kad počneš da radiš ko poslanik selam i nastojiš da uvedeš u svoj život praksu poslanika selam, neš imat kad se raspravljati o tome, ovo je notarija, ovako se klanja, ovako, je li melo notarija, je li ovo notarija. Nemaš vremena, ne, to su, dakle, jednostavno, za onoga ko nastoji da u svoj život djelovanje uvede praksu poslanika selam, on nema vremena za te stvari. To je traćenje vremena, pogotovo po Facebooku, po internetu, na kavama, nebitno gdje. Riječ praksa, malo uđe na u riječi stranih riječi, učite vi pa vidite našu neku riječ, šta znači, dakle, riječ praksa, da mi je približi. Kad tamo piše, kaže, praksa znači aktivan čovjekov odnos prema zbilji. Aktivan čovjekov odnos prema zbilji. Ne samo odnos prema zbilji, već aktivan odnos. Znači, počinješ da radiš ono što je ozbiljno. Ne samo da pričaš ono što je ozbiljno, već je to praksa u praksu, dakle, praktikuješ ono što je ozbiljno. A znači i primjena, znači provedba u djelo, znači način rada, običaj, navika, postupak. Sve znači to, dakle, praksa. Praksa. Ali ovdje, dakle, ponavljam, aktivan odnos, čovjekov odnos prema čemu? Prema zbilji. A šta je zbilja?
suština, srž, ono što je, dakle, od toga je riječ ozbilja, ne tako? Ha? Onaj ko razmišlja o zbilji, o suštini, on je ozbiljan. S druge strane, onaj ko ne razmišlja o zbilji, on je neozbiljan. Odnosno, onaj ko ima praksu u životu, to je ozbiljan sljedbenik poslanika selam. Onaj koji nema praksu, samo priča, on je neozbiljan sljedbenik poslanika selam. Znači, pokazao da ne valja, ali još nije ozbiljio. Kao što možete imati sad dijete kad neku informaciju nese pa kažeš, e, ovako to se desilo, ili ga možeš sad ozbiljno? Ali to je dijete, va. To je dijete, ne zbog toga što onaj, možda dijete onaj je lažno, ili tako da, zato što je dijete. Dakle, hajdemo da zrijemo dušom i da razmišljamo kako se poslanik Reselam, dakle, osjećao kako je njegovo djelovanje, je treći stepen poslanikovog, dakle, sunneta, je njegov osjećaj. Ne možemo razumjeti njegov osjećaj ako ne radimo poslanikovu sada praksu. Ako ne praktikujemo ono što je on nam preporučio. Kako da razmišljamo o osjećaju? A vratimo se malo prije na ono, kad smo govorili da je dijete koje je sazrlo, ono možda razmišlja kako se moj babo osjeća. Samo ono. O tom osjećaju poslanika Resala, a i to je sunnet, njegov osjećaj, Allah nam spominje u suri Teube, na kraju sure Teube, to je ajet koji smo našao učili, لَكَ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Kaže gospodar, došao je poslanik. I nabraja, koji poslanik? Četiri osobine koje opisuju njegov osjećaj. Prva osobina, i jedan je od vas. Poslanik Reselam se osjećao kao jedan od ostalih. Znači, nije se on osjećao kao, ja sam poslanik. Pa kod nas, samo što je postao predsjednik mene zajednice, odmah postao facar. A kamo načelnik, predsjednik, direktor, ne znam šta, odmah, samo što su ga nešto odabrali da bude nešto malo. Znaš ti ko sam ja, razumiješ? A poslanik je sad dobio poslanstvo. Pa to je najbolja pozicija koja može biti. Nakon njegove pozicije nema te pozicije. Znači, niko je ne može dobiti. Znam se Hafiz Kur'ana, pozicija, da nešto, Allah te počasti daš novo, ne dolaj, i tim se može umisliti. I to je zamka. Znaš, no, profesor islamskih nauka, i to je zamka, i to se može umisliti. Poslanik je selam, iako je bio poslanik, on se nije umišljao time, već je bio jedan od ostalih. Druga osobina poslanika je selam, u ajetu, kaže, teško mu je što ćete na muke udariti. Dakle, ovo je osjećaj poslanika je selam, kad njemu teško, kad posmatra ljude, i zbog dijela koja rade, na muke će udariti. Jer on je svjestan kuranske poruke da sve što radimo, sebi radimo. Da sve što čovjek u životu, kad mu dođe neka kušnja, da je to on prouzrokovo, dakle, onaj svojim dakle, ponašanjem. Kako je njemu bilo kad je došlo sa Mirađa? Allah ga počastio, vidio to što je vidio. Allah, samo on zna šta je vidio. Pa je, nije mogao ni ispričat šta je poslanik sam vidio kad je došlo sa Mirađa. I onda on došao među ljude i onda onaj tolikom jasnoćom vidi kad neko uradi neko djelo, a nemoj to raditi, ono žali za ti da uradi neko loše jer ga to vodi u vatru. A opravduje se svaki puta kad neko radi dobro djelo jer ga to djelo vodi dakle onaj u ljepotu i na ovom i na onom svijetu. Dalje, jedva čeka da pravim putem pođete. Poslanik je sam to njegov osjećaj. Gledao je na ljude ne po onome kakvi oni jesu, već po onome kakvi oni mogu biti. Prije suri Ahzab ima sura Seđda. Seđda. A ko uči Kur'an i ko zna, dakle, malo, dakle, ono mjesto gdje se čine seđde, jedan od ajeta, sad ne znam tačno koju suri o Havzi, tu sigurno onaj će prepoznat, gdje Allah spominje da sjenke nevjernika padaju na seđdu. Ha? E pa sjenke nevjernika padaju na seđdu. Što ovo spominjem? Poslanik je selam kad je gledao ljude, gledao ih je, ono, jes ne pada na seđdu, ali njegova sjenka pada. Hej, lakše je ti imat komunikaciju s tim čovjekom, a ne kod nas je na odnos, a ne klanja, ta će mi on. Znaš, ne ide u džamiju, aj pusti ga, znaš, no. Razumiješ? Ime ima drugačije, ta će mi on pričat, znaš, no. Dakle, ne gledao je na robove,
A naravno, bio je protiv lošeg djela, pa makar ga uradio njegov najbliži. Ali je bio za svakog čovjeka, bez obzira, dakle, jer je to, dakle, ljudsko stvorenje, Allahovo stvorenje je svaki insan. I četvrta osobina, da ne duljimo, prema vjernicima je bio specijalno blag. Dakle, on je imao onaj blagost i dobrotu i volio ljude, dakle, ono, više nego sebe, svakog. Ali posebno prema vjernicima koji su bila podrška. Imao je ono poseban odnos. U njegovim domama su se našli uvijek na prvom mjestu ti vjernici, odani. Znamo pa da im se daje to usput, govori ne, da nam je upast u poslanikovu dovu. Da upanemo nekako, da budemo tamo registrovani na spisku njegovih dova. I danas, što je danas? Pa zato što je poslanik cela, što je Resulullah živ, ali nije kao Muhammed ibn Abdullah je preselio, tad spominje se da je preselio 12. Rebelevala. Preselio, dženaza bila, sve to našno, ali kao Resulullah je on živ. I Allah kaže u Kur'anu Kerimu, inna salateke sekenu lehum, doista kaže, njegova molitva, njegova dova je za vas stan, seken. Njegovo obraćanje Allahu, njegova molitva je za vas stan. Da nam je upast u taj stan ljudi za koje poslanik selam uči dovu. Amin. Četvrti stepen nakon stepena osjećaja poslanika selam jeste poslanikov alejhiselam odgovor, savjet, preporuka prema stanju ljudi. E oni koji su znamo zapostavili osjećaj poslanika alejhiselam, zapostavili praksu poslanika alejhiselam, samo su napustili hadisa. A nema, on je pun hadis, zna, a ne, Buhari je ovaj, muslim, ono, lijepo je to što on zna, ali ako ne praktikuje, ako ne osjeća to, nije to to. E, oni su skloni da raspravljaju. Što? Jer poslanik alejhiselam je često kazivao neke hadise tom i tom. Dolazi onaj, došao u borbu. Borbu došao, znači, kažem, poslanik sam vrace ti, onaj, rasplakao sam, kaže, roditelje na ne, vrace kući. I je li to sad se taj odnosi da sviju? Da svi vrate kućama? Ne, samo na njega. I recimo, često smo to spominjali, dakle, onaj, kao primjer, jednom mi je rekao, poslanik selam, pitao ga, mogu ja poljubi ženu dok postim? Kaže mu, ne može, a mlad bi. Znači, ipak, ako mlad poljubi ženu, pojavit će se dakle nešto što će pokvariti post. A došao mu stariji ovaj kome već to dakle nije za bremete, kaže, mogu ja poljubiti ženu dok postim? Kaže, može. E sad, može ili ne može? Pa ti što cijenti, može ili ne može? Pazivo, ali ne može, znaš, ono, ovako je, drugačije ni nikako. Ili mnogo hadisa, da imate ono, kad kaže poslanik selam, najbolje djelo je, pa to. Po drugom hadisu, najbolje djelo to i to. Ma hadisa, koliko hoćeš. Pa dobro, koje je? Ne, pa vidi ti. Znaš koje je za tebe najbolje djelo za mene? Ono što ne radimo. Ne ono što radimo. Mi kontamo ono što radimo, znaš, eto ja sad to radim i to je to. Ne. Nego ono što je nama mrsko da radimo, a znamo da je dobro da radimo, e za vas, to je preporuka, radi to. Jer najbolje djelo je to što? Jer od nas se traži žrtva, djelovanje. Ono što nam je Allah omogućio lahko, to dakle, znaš, nemoj misliti da samo zbog toga ćeš da riješiti. Ne. Valja se boriti protiv sebe. Ovo su dakle stepeni poslanika alejhiselam, njegove prakse, a nakon u nas traži da ga slijedimo, da budemo njegovi sljedbenici i da nastavimo da budemo jeli, od tih koji ćemo biti u tom iskreni. Međutim, treba da spomenemo i da ne zanemarimo da postoje oni koji ga slijede, postoje oni koji ga ne slijede, postoje oni koji se oko njega svađaju, postoje oni koji onaj, znaju bolje poslanika selam, postoje, dakle, da navrajamo koji se ljudi postoje, dakle, odnos prema poslaniku selam, koji ga voli, koji ga ne voli, tako dalje. Ja sam ovdje probao pet stvari da sam vam podijelim, pet vrsta ljudi, dakle, u tom kontekstu. U tom kontekstu, dakle, prema poslaniku selam. Prvo su oni, kaže, oni koji ga ne vole. Postoje ljudi koji ne vole poslanika alejhiselam. E sada, ja i ti hoćemo da budemo sljedbenici poslanika alejhiselam. Pa što se čudiš ako tebe neko ne voli? Ono, znaje da mora biti neko ko te ne voli. I s tim se pomiri, ha, znam, ne voli me, dobro. Ali odo ja njega, kaže Allah u Kur'anu Kerimu, vi njih volite, a oni vas ne voli. To su vjernici, znači, vi njih volite, a oni vas ne voli. Valja sad
Misiju poslanika sam širiti, a to je da od neprijatelja pravimo prijatelje. Au, to je poenta. Valja od neprijatelja praviti prijatelje. Pa koliko je bilo neprijatelja koji su kasnije poslije prijatelji poslanika ne selam? Pa kad je on krenuo, sam je bio, svi su ga, kako bi rekao, ono, protiv njega bili. A polako, a? Samo ljubavlju je on došao. Ti ratovi koji su kasnije bili. I to je, dakle, da znamo da je to, dakle, ono, izuđeno, morao je ući u to. Ne imao druge opcije. Znaš, no, što ratovo, iz ljubavi prema njima. Ali to je, dakle, u situacijama kada je zlo toliko da nema mjesta za ljubav, onda ide, dakle, ubistvo i ratovanje, tako dalje. Eto, zbog toga to je na kraju. Ali pazi, ali ako nećemo ljubavlju, kaže poslanik alejhi selam, ako nećete doći, svakom je Allah propisao stepen do kojeg će doći. Ako nećeš trudom i znanjem, kaže poslanik alejhi selam, onda ćeš belajima, patnjama i kušnjama. Doći do stepena. Ali ako nećeš lijepo ljubavlju, ljepotom, učenjem, znanjem, onda ćeš belajima, kušnjama i tako dalje. Ali doćeš do onoga što ti je inače propisano. Dakle, nek znamo da postoje oni koji ne vole poslanika selam i ne vole čim ti se približi poslaniku selam. Čim se ubliži, nek znaš da ti Allah, dakle, ono, priprema još jednog neprijatelja. Kaže poslanik, da došao je na sahabi, kažem, o Boži poslaniče, kaže, volim te. Kaže, poslanika selam, pripremi se na kušnji. Druga vrsta ljudi u odnosu prema poslaniku selam, kaže, to su oni koji ga vole, ali na način da vole sebe kroz Muhammeda alejselama. E, ko sad ovi? To su oni koji napadaju, koji vrijeđaju, maltretiraju, koji uznemiravaju, čak i ubijaju, kradu, varaju, pod zastavom Muhammeda alejselama. Ono, ima li takvi? Ima li neko da ubija pod zastavom Muhammeda alejselama? Ono, ovo je moja, ali ubija drugog. Drugo je to kad je neko napadnut pa se brani i tako to, da. Nego uzeo pod tlašt Muhammeda alaih salama, a tlači drugog, maltretira drugog. Znaš, no. A sve sunnet, sve praksa, a vamo će, znaš, no. A možeš se malo ukrasti. Ne možeš se biti dobar političar u vremenu u kojem mi živimo, mora se malo krasti. Allahumma salamu da lalima. Lama. Salavata, ali malo ćemo, znaš, mi to, na svoj način. Nemoj tako, znaš, no, poslanika drugačiji. Ljubavlju. Ne, pusti poslanik, pa davno je živio poslanik. Ono, kako on ne razumije naše stanje. Poslanik, hvala se nam. Mi ćemo živjeti kako mi hoćemo, ali ćemo klanjati salavate, ući tako. E, borba je to. Ako sebe nađemo u tome, da smo takvi, da tako te ponašamo, valja se boriti protiv tih stvari. Kažu velikani da vjernik unutar sebe ima 365, dakle, ono, da kažemo, prepreka, dakle, ti tmina u kojima živi. Ovdje se govori o onima koji ne žele da se bore, ne ukažu, može to tako. Ohalale sebi neki haram i žive, ali pod plaštom Muhammeda alejselama. Jako opasno. Pa jel znamo da postoje munafici? Allah spominje u nekog sura. Evo, u suri Teube, sad smo asistirali, dakle, tu Allah šanu, dakle, ono, ofira i detaljno. Pa ne da je samo ofira, već detaljno i ofira. Na primjer, jedna od ofiraža je, sprema se neka aktivnost, bitka da idu. Kaže, ma joj, Muhammede, vruće je. A nemoj, da nije vruće, mi bi išli. Znaš mi, daleko je. A kaže Allah, šarno u nastavku, aj, tog dijela, onaj, sura Teube, da su i krenuli sa vama, smetali bi vam. Se su pošli na smet, zašto? Zato što oni ne rade stvari radi gospodara. S tim elanom, već samo rad sebe i svog interesa. A spominju Muhammeda alejselama. E, to je ta vrsta. Oni vole poslanika alejselama, ali na način da vole sebe kroz Muhammeda alejselama. Treća vrsta ljudi, kao to su oni koji vole put poslanika Muhammeda alejselama. Ko su ovi? Nisu oni skontrali koji je Muhammeda alejselama. Da, ono, da kažu da ga bićem, skontrali. Nego njegov put vole. Čuli su o njegovom putu. Lijep je bio vojskovođa, lijep je bio komšija, dobar je bio, dakle, otac, dobar je bio. I sviđa, njemu se da ga to sviđa, ali da on to radi, neka nemoj još bogati. A pofalno govorim u poslaniku sa nam. Znači, imaju takvi ljudi. Dalje, četvrta, dakle, vrsta. Oni koji vole Muhammeda alejselama više nego sebe. Ovo je cilj. To je malo prajat. A, koji smo počeli, sura Ahzab. Jer vjesnik je preći vjernicima od njih sami, Allahu akbar. Eto je vrsta.
Dakle, govoreći općenito, prvo sebi govorim pa vama, mi ipak više volimo sebi nego poslanika selam. A sjetimo se Omer radijallahu anhu, kada je rekao poslanika selam u hadisu, neće biti pravi vjernici dok vam ja ne budem draži. Od imetka, od djece i tako, roditelj, ja i od vas sami. Omer radijallahu anhu stao, draži si mi od ovih nabrojanog svega, od imetka, od roditelja, svega, ali još sam ja sam se preći. E kada neće biti pravi vjernik. I onda mu Allah dao kasnije, jeli, da je smogao snage da kaže o poslanice ti si preći jedno je samo. E, to je. A ako razmišljajući o nama samima, dakle više volimo sebe nego poslanika ili se nam. Što? Evo ponašanje. Dunjaluk nam preći od brata. Dunjaluk nam preći od našu zavađenih. Da ne pomirimo. Više ćemo dunjaluk. Dunjaluk nam, dakle, preći od nečega što je znamo da je praksa poslanika alejhi selam, a mi damo stepen, dakle, prednost dunjalku. Ne pričaš s komšijom, ne pričaš sa nekim, a vam spominješ Muhammed alejhi selam, koji je Muhammed? Neki zamišljeni Muhammed. Dalje, peti stepen, odnosno peta vrsta ljudi, oni, kaže, koji vole poslanika alejhi selam, ali u toj ljubavi više vole sebe. Znači, no, oni vole poslanika alejhi selam, ali ipak još više voli sebe. Jel ne možemo kazati, ne voli poslanika alejhi selam. A su još ono sebi još draži. To je put, naravno, i to su spomenuli malo pre primjer Hazreti Omera. Dakle, braći i sestre, da bismo se približili poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da bismo se približili da vidimo ko je on, što je on nama važan, zbog čega treba da radimo djela koje on radio. Dakle, trebamo da svakodnevno razmišljamo o tome što smo dakle govorili i da uvedimo sebi nešto od prakse poslanika sa nama što nam pomaže. Evo, prošla halka je bila tema na fila, je tako? Jedna od stvari koja nam na tom putu pomaže da dođemo do poslanika sa nama je na fila. Jedna od stvari. Sad dakle, da nabravimo sad šta sve možemo dakle uzeti, ali pošto je li hadis koji je naradni dakle, u Buharin zbiz hadisa, upravo taj, dakle, da na filama dođemo, jer čim neko uvede u život na filu mimo pet vakata namaza, to znači da je on predan. Jer čim ti, dakle, pored pet vakata namaza, ono, odvajaš dio vremena da i na filu klanjaš, to znači da se ti posvijetio na pravi način. Pa evo da vidimo jedan od hadisa koji o tom govori, dakle, pošto je malo duži hadis, ja ću preskočiti dakle, arapski tekst, samo ću da čitam, dakle, prevod hadisa, kaže ovako. Pričao nam je Abdullah ibn Muhammed, a njemu Hišam, njega obvijestio Ma'mer, a preko drugog seneda pričao mi je, kaže Buharija, Muhammed, njemu Abdul Rezak, njega izvijestio Ma'mer, prenoseći od Zuhrija, a on od Salima, a ovaj od svog oca, radijallahu anhu, kaže ovako. Bijaše neki čovjek za života poslanika, alejhi selam, koji kad bi, kaže, nešto usnio, sanjao, odmah bi to, kaže, ispričao poslaniku alejhi selam. Pa sam i ja poželio da nešto sanjam, da usnijem i da i ja, poput njega, kaže, to ispričam poslaniku alejhi selam. Bio sam tad dječak. Jednog dana u doba poslanika alejhi selam spavao sam u džamiji i sanjao sam. Kao da me uzeše dva meleka i odnoseše do džehennema. Džehennem je, kaže, izgledao savijen, okrugao, poput bunara. I kad u njega, u njemu dvije, kaže, strane, odjeljenja, u njemu, kaže, svijet koji sam poznavao. Znači, vidio je dakle džehennem i vidio je narod koji je znao, ljude koji je poznavao. Subhanallah. I počeo sam, kaže, govoriti, sačuvaj me Allahu džehennemske vatre. Usnu. Allahu, sačuvaj me ovoga. Jer je vidio ljude koje zna u snu. Tada na srete, kaže, drugi melek i reče, nemoj se plašiti. U drugom hadisu, u narodnom hadisu, kaže, ovaj san sam ispričao Hafsi, pa ga je ona pričala poslaniku, alejhi selam, a on je kazao, Abdullah je kao divan čovjek, samo još da klanja noći namaz. O, divan čovjek, samo još da uvede u svoj život, dakle, ono, jel, na filu, da ima i to. Od studenta poslanika alejhi selam. Poslije je, kaže, vidjeli su Abdullaha da je vrlo malo spavao po noći. Dakle, ovdje je poslanik alejhi selam protumačio san,
A zna se, dakle, dobro, do sada je poslanik sam često ujutru posle sabaha, ako kad bi sjeo sa ashabima, pa je kazao, ima li ko da je šta sanju? Dakle, mi priča. Jer je san, dakle, vidjet ćemo kasnije po hadisima, dakle, je jedna od stvari koju treba slijediti i pratiti u životu. A ne na način da ono da je to, samo to slijedi i prati. I u to pretjeruju, vidjet ćemo kasnije. Nego ima svoju poruku, dakle, i san, i naravno da ti ga neko protumači, jer ima više vrsta snova. Ovdje spominje, poslanik kad sada protumačuje ovome ashabu, noći namaz da uvede u život, a vamo je sanju o džehennem, jel ne? Pa da zaštiti džehennema, još kad je samo da uvede na filu, da ono bude još zaštićeniji u džehennemu. Ipak je njemu melek kazao, nemoj se plašiti. Ali, kako bi rekao, ipak je on vidio tu vatru. I kaže mu, samo još kad ima na filu. Znamo da postoje na file, Allah je dakle, nama odredio da možemo da klanjamo razne na file. Noća na fila, znamo da je za nju kazano ono, da vrijednost, kaže, noće na file, salatu lejl, kolika je, kaže, da bi ono naredio umetu da to radi, a kada je bojim se, bit će im teško, pa nije. Pa ima salatu duha, salatu istihare, eto, mislim, to nektarska stvar, ako neko dakle, ne zna, za svaku vrstu u životu postoji, dakle, ono, stvari, dešavanja, postoji neka na fila koju možemo, dakle, obaviti. Na kraju krema, imaš neku potrebu. Za bilo šta, dva rekata, klanjaj i Allahu moj. Ono ovako možemo razumjeti. Za bilo što, ispit imaš, na primjer, ja sviđam dobro ispit, pa na, kao valja sad dođu ispita, dva rekata, Allahu moj, pomozi mi. Vidi, ako je hajde da položim ispit, bit će beleka koje će Allah potrijebiti da pomogu. A ako nije hajde, kako nije hajde, pa nisam dovoljno naučio, nisam naš, ipak bi trebalo još da naučim neke stvari. Onda će biti i drugačije. Tako bilo što u životu. Znači, kad se zamoli Allah rješanu putem neke nenafile, Allah upotrebljava meleke da on rješava. Ili ako nije hajr, on to spriječi. Ovdje u hadisu također jedna bitna tema je spomenuta, a to su snovi i time ćemo završiti. Buharija, dakle, koji, evo, čitamo njegovu zbirku hadisa, spomenuo je poglavlje o snovima. 90 hadisa, dakle, je spomenuo u tom poglavlju. O snovima. Znamo da je poslanik Kresalam prije same objave jedno, kaže, pola godine dobio, dakle, snove koji su mu se, dakle, one, ostvarivali. A kasnije dobio na drugi način, dakle, na objavu. Dakle, objava putem sna. Šta je to san? Kako možemo razumjeti san? To je jedno područje koje je, dakle, istraženo. Duboko područje, šta je to san? A mislim da nema čovjeka da nešto nije sanje u životu. Nekako ja razumijem da je san, dakle, ovo sam moje razumijevanje, dakle, može biti i drugačije, poput inserta ahireta. Znate, kad neko snimi film, dakle, pusti, dakle, malo ono, insert samo, no, nije cijeli film. Da samo pusti, dakle, dio tog filma, da te samo ne ukaže, jer znaš da bit će najava filma. E, san je nekako za mene najava ahireta. Znaš, sanjaš, dešava se nešto, ustaneš, nisi tu bio. Razumiješ? To je, dakle, svakom onome ko kaže, ono, ne postoji ahiret, ne vjeruje ahiret. Jesi ti se sanio u životu? Pa jesam, dobro, a kako se, kojim si očima vidio to što sanju? Znaš? I kad kaže, ma hajde, Boga ti, ko se je vratio sa ahireta, ko se ovog svijeta, znaš, ono, pričaju se nešto ahireta, ono, ko se je Boga vratio? Ja imam običaj da kažem, ti se vratio. Jesi noće spavao? Jesam, bio si na ahiretu, a šta će ahiret? Onaj svijet, koji? Pa neki svijet, Allah, ovakve, znaš, ono, neki, svijet drugi. Znači, kad čovjek spava, duša mu odlazi na neki drugi svijet. I on to tamo viđa, inače duša uvijek sanja. Samo što Allah da nekada da to vidimo, a nekad ne vidimo. Znaš, ponekad vidimo, nekad ne vidimo. Ali uvijek, dakle, se dešava nešto. I sad gdje duša ide, zato se kada tamo kada je prespavanje, pruči nešto. Pa lijepo sad da se onda legneš. Što? Da duša onaj... Znate kako duša, inače, ljudima koji ne zik... Dakle, slabo rade dobra djela, slabo zikre čine, slabo Allah spominju. Jedva čeka ta duša da ovaj zaspi, da izađe iz njega. Razumiješ, jedva čeka, samo da malo slobodi. A zapamte onaj koji zikr čini, koji je ono posvećen, on i malo spava. Razumiješ, ne trebamo snaga, za malo vremena se nam spava. Što? Jer duša želi da bude tu. A onaj koji je onako, ono, znaš, no, pogotovo ako ima loših misli, to uzimirava duš skroz. Helen, evo samo još neki hadis vezano za san. Kaže poslanik selam, ruja, istinski san je od Allaha, a obični san, el hulum, je od šeitana. Ako neko usnije ružan san, neka plucne
na lijevu stranu i neka zatraži utočište da lađe šanuhu, tako mu šeta neće navoditi. Znači, ružan san sanjao si, slobodno, dakle, ono, dakle, pljucnuti, ne pljunuti. Malo, na lijevu stranu i proučiš je uzu, ako još dodaš i felek i nas, lijepo je, jer tu je, dakle, šeitan donio san. Drugi hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lijep san, hajrli insana, kaže, predstavlja jedan od 46 dijela poslanstva. A, to je dio poslanstva. I je treći hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kome vidi u snu, neka zna da me je vidio. A? Znači, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o stvarnosti. Znači, kome vidi u snu, nek zna da me je stvarno vidio. Počekaj, šta je san onda? Neki će prokomentarisati da je u stvari da je san stvarnost, a da je ovo što mi sanjamo, to je stvarnost. Zato što ovo prolazi, a drugi svijet je većan. A? Da je ovo u stvari san, a to je tamo neka realnost. Možemo tako razumjeti. A ovo što se dešava ovdje, kako li će to biti kad mi tamo odemo na onaj svijet? Kako će nam Allah prikazati dunjaluk? Ako ono, dešavalo se, razumiješ, no, poput sna. A kad dođemo na tu stvarnost koja je vječna, a san, znamo da kako traje, jel de? Pa i dunjaluk kratko traje. Zato je u suštini dunjaluk jedan san. Ne možemo spomenuti, naravno, samo podsjetnik, kao podsjetnik da Allah spominje Kur'an i Kerimu, suru Jusuf i tri sna. Prvo san Jusuf, a.s., zatim sna one u zatvoru dvojice koje kasnije Jusuf protokomentarisuo i treći san, vladarev san. Čitava sura govori o tri sna i gdje je postupano po snu, naravno tumačenju dakle sna, dakle Allah ukazuje na tu ozbiljnost dakle sna. Jako bitno je da nam san ne tumači svako. Zašto? Da kaže poslanika sam jednom hadisu, kaže kad nešto usnijete, što je onako značajno, ispričajte, kaže, učenom ili iskusnom čovjeku, vjerniku. Što? Jer ako ispričaš nekome koji nema znanje i nema iskustvo, onako je kako ti se protumači. Nemojte svakome ispričati san, već samo onima koji imaju veze s tim. Naravno, postoji dakle i oni koji ne vjeruju u snove, ono, smatruju da je to ono psiha. Odnosno, bukvalno ovako, postoje oni koji materialisti i zagovarači psihoanalize, oni ne vjeruju u snove. Oni kažu da je to psiha, oni kažu da je to refleksija onog što je u čovjekovoj podsvijesti. Pazi, postoje ti nefsanski snovi, kad nešto radiš i nastaviš da spavaš i sanjaš to. Ali to često biva zbrkano, jel' de? Ružan san je šeitana, a jasan san koji te dojmio je od Allaha dželešanu. E, te snove pričaju. I s druge strane, postoje čak i oni koji ne bi ništa uradili što ne sanjaju. Ono, sam čekaju znak na snu. Na primjer, imaš ono, pošto je poslanik selam poučavao na fili istihari, da ono u nekoj odluci klanjaš dva rekata, Allah ti uputi nešto. Imaš ljudi koji smatruju da moraju sanjati. Ne, to je samo jedna stvar da možeš sanjati, trebaš raditi. A općenito ne moraš sanjati, možeš Allah dati kroz osjećaj, kroz svoju odluku, kod neki prijedlog. Zato je jako bitno ono klanjati istiharu za svoju životu što trebaš da odlučiš, a Allah će ti poslati na način kako ćeš to dakle dobiti. I evo za kraj, obzirom da je Rebjul Evel, uključimo malo salavata. Salavata, dakle više, kroz nafile, kroz salavate, da nas Allah Dželešanu počasti, dakle da nas približi. Dakle, tome i nemojte ulaziti u ove rasprave. To je jako bitno, ono, mevud, novotarija, nije novotarija. Dakle, ima jedno pravilo koje glasi ovako. Kaže, poslanikovo izostavljanje nekog dijela nije dokaz njegove zabranjenosti. Ako je poslanik sallallahu nešto izostavio od dijela, to ne znači da je to zabranjeno raditi. Ako je u suštini dakle lijepo. I drugo pravilo, ono bez čega nije moguće ostvariti obavezno i samo postaje obavezno. Dakle, jedna obaveza da volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jest. Ono što nas vodi ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem postaje obavezno. Kako može biti nešto novotarija u tom nekom smislu? Ako je s tim nijetom. Ako je s nijetom pokazivanja, dokazivanja, sve je novotarija. To smo na početku kazali. Pa molimo Allah da nam dade snage da slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem na najbolji mogući način. Molimo te, Gospodaru, ti nas počasti u ovom mjesecu da se približimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i molimo te Allahu da nam snage da radimo stvari koje ti želiš i voliš. Da proučimo dovu za kraj. Amin. Ovo je na tržim sallallahu alejhi ve sellem.
O Allahu naš, ti nam grijehe oprosti, ti se onaj koji praštaš. O naš gospodaru, ti nam se smiluje, ti se najmilostiviji. O naš gospodaru, popravi naš stanje, uputi na pravi put. Molimo te, Allahu naš, podari nam da nama vladaju najbolji među nama, a ne najgori. Allahu, molimo te, daj da nama vladaju najbolji među nama, a ne najgori. Molimo te, Allah, naš, uputi naš djecu da pravi put, uputi ono da pravi put. Allah, molimo te da nekada Kur'an bude vodilja u našem životu. Molimo te, Allah, da nam tvoj poslanik bude uzor u našem životu. Molimo te, gospodar naš, daj nam snage da slijedimo istinski govor poslanika, salam, njegovo djelovanje, da razmišljamo i da uđemo u njegov osjećaj. I molimo te, gospodar nas, podar nam i čini nas da budemo njegovi istinski sljedbenici. Molimo te, primi od nas, primi od nas, primi od nas, da kabrim nam bi hormeti al-Fatiha. Assalamu alaikum, salam na grani.